Njegovanje humora čini život prijatnijim, oslobađa nas bijesa, gnjeva, ljutnje i crnih misli. Dodaje boje koje čine da slika svijeta oko nas izgleda mnogo ljepše. Smijanje nas, kažu stručnjaci, smiruje, opušta mišiće, postiče pravilno disanje i bolju cirkulaciju. A da su naši sugrađani svjesni značaja dobrih šala i humora, govori činjenica da će u petak u Bijeljini po 11. put biti održan festival humora i satire, koji će okupiti oko 30 aforističara iz zemlje i okruženja. U Bijeljini postoji udruženje aforističara od 1. aprila već 11 godina. Ja sam to utemeljio. I svake godine povodom 1. aprila mi organizujemo festival. Zašto ne 1.? Pa zato što, na primjer, da li je sinoć 31. da li večeras u Bajluci obilježavaju, to bude po 4-5 autora, vjerovatno obilježavaju i u drugim mjestima, a ja gledam da to bude petak, prva sedmica u aprilu, pod uslovom da ne bude 1. april. I šta se desilo? Desilo se da je počelo da dolazi prve godine 8, druge 14, 18, 22, 25, 28, a evo 3-4 godine 29, 30, 31. I kada se nađete u nekoj teškoj životnoj situaciji, dobar humor je odbrambeni mehanizam za sve loše misli, savjetuje bijeljinski aforističar Grujo Lero, koji je i ove godine pripremio zbornik aforizama pod nazivom Sigurna kuća. Tri se stvari zabilježio Andrić, ne mogu sakriti, ljubav, kašalj i siromaštvo. Hvala Bogu, ja još pomalo kašljucam.